Protesti u Moskvi liče na julske protiv Aleksandra Vučića. U gradu nema značajnih promjena, pa čak i povećanog prisustva policije. Život se odvija potpuno normalno, iako je u subotu na određenim lokacijama dolazilo do kratkotrajnog prekida saobraćaja, kaže za danas Nikola Kosović, generalni sekretar oslobođenja koji se nalazi u Moskvi. On i predsjednik oslobođenja Mlađan Đorđević od subote borave u službenoj posjeti Rusiji kao učesnici konferencije može li se spasiti srpsko Kosovo u organizaciji Ruske federalne novinske agencije Regnum. Naš boravak se poklopio sa protestima koji su medijska tema u cijelom svijetu. Iako smo vidjeli snimke na društvenim mrežama i od naših domaćina čuli o protestu u Moskvi, se ne osjeća nikakva nacionalno vanredna situacija. U razgovoru sa ljudima odavde koji su upućeni u dešavanja saznali smo da su brojke o veličini protesta koje navode obe strane vjerovatno netačne. Vlasti tvrde da je na ulici izašlo 4000 ljudi, što je svakako premalo. Međutim, broj od 40.000 demonstranata samo u Moskvi, koji navode opozicioni aktivisti i zapadni mediji, drastično je prepumpan, kaže Kosović. Prema njegovim rečima, inovativno za ovaj protest je što je mobilizacija vršena putem društvene mreže TikTok, koji uglavnom koriste deca i mladi. Samim tim bio je izražen ogroman udio maloletnika među demonstrantima. Jedini naši sagovornici navode da su njihova deca targetirana na mrežama sa uputstvima za proteste, što sluti na zloupotrebu maloletnika. Ipak, upravo zbog velikog broja dece na protestima, policija je morala i nadalje će morati da bude opreznija u postupanju. U provokacijama i incidentima izazvanim od strane manjih, vjerovatno i instruisanih grupa demonstranata od grudvanja do fizičkih napada, ali i u prekomernoj upotrebi sile od strane policije, svakako možemo naći paralele sa julskim demonstracijama pred protestima u Beogradu protiv Vučića, a oni misle da je to bitletka korone. Mediji često navode da je povod ovog protesta inače organizovanog bez zvanične prijave ili dozvole podrška Alekseju Navaljnom koji se trenutno nalazi u pritvoru, što je netačno. U međuvremenu se na mrežama pojavio film koji navodno prikazuje privatni dvorac Vladimira Putina na Crnom moru. Pa možda je dole imao sociju, ja vjerujem ja da je to tačno. Korupcija je osjetljiva tema u Rusiji, nije čudo što je film izazvao lavinu reakcija. Ali naravno što ruska vakcina za koronu, to samo prali pare i prebacili tamo u Ameriku na neki račun. I sad kad spadu svasti će da troši ta grupa ljudi koji su to uradili. A mi se vakcinišemo vazdestovanom vodom i sami smo i punili ovdje u Beogradu. Nije to nikakva ruska vakcina. Korona ne postoji. Međutim, gotovo svima je jasno da je film fabrikovan i stavljen u svrhe propagande, primjera radi. Utvrđeno je da su snimci unutrašnjosti navodnog Putinovog dvorca u stvari napravljeni u jednoj baroknoj biblioteci u Češkoj, tvrdi Kosović. Naš sagovornik procjenjuje da Navaljni vjerovatno ne bi mogao da ostvari značajan izborni rezultat čak ni u Moskvi, gdje ima određeno uporište među mladima i srednjom klasom. Ipak njegova pojava je, srednja klasa su najveći lopovi, znate šta? Znači, šta je viša klasa, šta je niža klasa, to drugi put to ću vam ja pričati, zato sam stručno. Ipak njegova pojava je marketinški zgodna, posebno zapadnim medijima, te se tu gradi njegov imidž glavnog Putinovog takmaca. U stvarnosti on nije konkretna pretnja Putinu, vjerovatno mu čak i odgovara, jer ne predstavlja političku opasnost, a protesti s vremena na vrijeme dobro dođu kao ventil na kome će se izduvati nakupljeno nezadovoljstvo delova populacije. Ove demonstracije stoga vjerovatno više služe kao upozorenje vlastima da postoji nezadovoljstvo, nego kao konkretna podrška određenoj opozicionoj platformi. Ipak ne treba izgubiti iz vida da su ove jeseni parlamentarni izbori, napominje naš sagovornik, dodajući da se novi talas protesta očekuje krajem januara. Znate šta? Žena je vozila Folsiku, to je ranije bilo. Žena je vozila Golfa dvojku i nije menjala ulje i zakovao motor. I otišla je kod majstora. I majstor je rekao, pa ti nisi menjala ulje, zato ti je zakovao motor. Ona njemu kaže šta ima da menja, mislim ja kupila kola da menjam, ja sam kupila kola da se vozim. I ide reklama za Warburga u kojoj se navodi da kupite Warburga i nećete morati ništa da menjate, samo ćete sipati ulje u gorivo. Znači, to je ta viša klasa koja pravi Golfa dvojku i ta niža klasa koja pravi Warburga. Da bi vozili dobar automobil morate da imate dobru platu, a više njih u Srbiji nema dobru platu. A prosek Aleksandra Vučića to je, znači, to ti je plata, znači, komandira u zatvoru, vatrogasca, policajca i tako, opštine, skupštine i vlasti. Tu znači nema, tu stvari nema, niko nema veću platu od tog proseka ispod zatvorskog komandira, ispod vatrogasca. Znači kad kreneš, možda onaj parking servis ima manju platu ispod vatrogasca i vozač pauk servisa, poslije toga ima još manju platu nego sač ulice i to na kraju. Pa vidjeli ste koliko je autobusa bilo angažovano na prevozu radnika za vrijeme policijskog časa, a za vrijeme korone. Zar vam to ne govori, znači, da smo, pa nema posla, znači posla nema, znači a nama sad Aleksandar Vučić pre toga je pričao da se traže radnici, ali da su kao svi otišli negdje u inostranstvo, pa sam ja išao 5 puta u GSP da podnesem molbu, na kraju su mi rekli idite na prvu televiziju, sad više ni u ludilu ne bi podnio molbu za posao, nikad ni u ludilu. Gdje je Titel? Titel, kako da dođem do Titela?
Čajkaške ulice. Okrenem se i pravo ili? Ono prvo ulica, ono prvo levo. Aha, znači da se okrenem i treće levo. Prvo levo, tako? Prvo prvo levo, čakak. Aha, znači da se okrenem i treće levo, tako? Da, ali ovo ti je opet prvo što kad uđeš. Kad uđeš ono. Aha, aha. Ako čakaško. Dobro. Kad je drugo, čakaško. Aha. Dobro, znači... Ja sam ono popio, ne.